Predstavnici nemačke kompanije Kune ponovo su bili u našem gradu kako bi užičkim poljoprivrednicima još jednom predstavili model proizvodnje industrijskih krastavaca, takozvanih kornišona. Naime, oni su zainteresovani za saradnju sa 20 poljoprivrednih proizvođača koji bi se ovom proizvodnjom bavili na površinama do 10 ari. Znači, cilj današnje prezentacije je da nađemo još više farmera, da ih što više uputimo u našu proizvodnju, kako bi mogli ovdje dođemo i da napravimo jedno otkupno mjesto. U Kozarskoj Dubici u Bosni i Hercegovini ova kompanija posluje uspešno već 4 godine. Od aprila prošle godine njeni pogoni nalaze se i u Srbiji, u Sremskoj Mitrovici. Kada je u pitanju sama metoda špalira vertikalne proizvodnje kornišona, početno ulaganje iznosi oko 750 eura na površini od 10 ari, s tim što je poljoprivredni proizvođač dužan da obezbedi stubove. Rasađivanje kreće 15. aprila, to je bilo prošle godine u Sremskoj Mitrovici, ima da u ovom regionu očekujemo da će ono biti možda kraj maja. Od rasađivanja treba prođe mjesec dana kako bi počeli prvi kornišoni da se ubiraju i cela ta berba kornišona traje otprilike 2 do 2,5 mjeseca. Procenjuje se da na 10 ari prosječan prinos bi bio oko 5,5 do 6 tona i prosto zarađivanje varira od samog proizvođača koliko često i koju klasu ubere, tako da može i da obere možda i 7-8 tona da bi mogao da zaradi između 2 do 4.000 eura na 10 ari. Cena prve klase je 65 eurocenti po kilogramu, druga klasa je 25, a treća 7,5 eurocenti. Ovo je garantovana unapred određena cena za celokupan rod, čije se otkup ugovorom garantuje. Kornišoni bi odavde bili distribuirani do hladnjače u Sremskoj Mitrovici, a potom u Nemačku, odakle se plasiraju po celoj Evropi. I grad Užice pružit će svu neophodnu podršku, a u cilju uspostavljanja saradnje sa kompanijom koja je inače lider na tržištu Nemačke po proizvodnji industrijskih krastavaca. Meni je drago, evo po drugi put u gradu Užicu i gde je grad Užice kao podrška poljoprivrednim, kao podrška firmi Nemačkoj za proizvodnju kornišona. Meni je već drago da se po drugi put organizuje predavanje o uzgoju kornišona i da kažem da su naši poljoprivredni proizvođači jako zainteresovani za ovu priču. Podsjetimo, nedavno je najavljeno i da je grad spreman da i samim poljoprivrednicima kroz subvencije pruži podršku u ovakvoj vrsti proizvodnje.